Stavite doplatu za vikend koja će se primijeniti na petak i subotu u bilo kom periodu tokom godine. Znači, potrebno je da uđete u svoj panel, zatim u sekciju Moji apartmani. Kada uđete u sekciju apartmane, vidjet ćete sve svoje apartmane. U ovom slučaju mi ćemo uraditi to za apartman 29. novembar, tako što kliknemo na ikonicu kalendar. Kada uđemo u opciju da unosite standardno zauzeće apartmana, potrebno je da se spustimo ispod kalendara. Tu vidimo vaše osnovne cijene koje su postavljene za period i potrebno je da u polje doplata za vikend upišemo cijenu za koju želimo da nam se poveća kada rezervacija hvata petak i subotu. Kliknemo na dugme sačuvaj, iskočio je prozor da smo uspješno sačuvali naša pravila. Sada možemo pogledati u polju da je cijena doplata za vikend 10 evra. Da pogledamo kako se to reflektuje na sajtu i kako gosti vide cijenu za vikend. Vratimo se u sekciju Moji apartmani, kliknemo na ime apartmana plavim slovima kako bismo posjetili stranicu apartmana. Odaberemo neki period u toku godine koji hvata vikend. U ovom slučaju odabrat ćemo jedan radni dan i 2 dana vikenda. Znači, rezervacija će biti 15., 16., 17. i gost će napustiti apartman 18. Pogledat ćemo cijenu za jednu osobu. Sistem je obračunao doplatu i izvukao je prosječnu cijenu. Na linku Pogledaj cenovnik možemo vidjeti detaljnu cijenu. U ovom slučaju osnovna cijena za period 1 do 3 dana je 30 evra i za svaki dan vikenda 16. i 17. dodata je doplata 10 evra. Ukoliko gost odabere više od 3 dana, ako gost odabere recimo na primjer 4 dana, primijenit će se vaša osnovna cijena koja je za 4 dana i samo za dane vikenda će se dodati doplata. U ovom slučaju vaša cijena za jednu osobu preko 4 dana je 25 evra i za 2 dana vikenda je uračunata doplata od 10 evra i ukupna cijena je 35 evra. Kada gost izvrši rezervaciju, sračunat će mu se celokupna cijena koju ćete i vi da dobijete putem SMS-a i mail poruke. To bi bilo sve što se tiče doplate cijene.